Pšenica dala dobro i dosta, kažu i druge ratarske kulture se drže dobro, voće i grožđe također. Ali kako se primičemo Evropskoj uniji, da li će to biti dosta za Berićet u poljoprivredi? Kažu neće, jer nas čeka uklapanje u čak 27.000 propisa različitog stepena obaveznosti, a u nadležnosti Ministarstva poljoprivrede je oko 9.000 propisa. Ovi propisi obuhvataju poljoprivredu u širem smislu. Tu je i bezbednost hrane, veterinarska i fitosanitarna politika. Dok se čeka rekonstrukcija, vreme teče, te postoji bojazan da se neće stići. Evropski propisi su svrstani u tri celine, poglavlje 11, 12 i 13. Prva celina je poljoprivreda i ruralni razvoj. I to je zajednička poljoprivredna politika Evropske unije, koja se može podeliti na tri dela. Propisi koji se odnose na horizontalna pitanja, kao što su direktna plaćanja, sistem integrisane administracije i kontrolni sistem. Drugi deo je regulisanje tržišta, sistem računovodstva na farmama, promocija proizvoda, politika kvaliteta, organska proizvodnja, državna pomoć i instrument za predpristupnu pomoć. A u trećem delu poglavlja 11 reguliše se ruralni razvoj. Poglavlje 12 je nešto složenije i obimnije, a time i zahtevnije, jer će biti najteže obaviti usklađivanje. Ovo poglavlje čine opšti propisi, veterinarski i fitosanitarni propisi, tržišni standardi, bezbednost hrane i hrane za životinje. Poglavlje 13 u celini se odnosi na zajedničku politiku ribarstva. Neke procene govore da Srbija neće uspjeti na vreme da završi proces usklađivanja domaćeg zakonodavstva sa evropskim, jer pored neposrednih zakonodavnih aktivnosti potrebna je izgradnja novih i jačanje postojećih institucija, a nužna je i kadrovska reorganizacija. Izgleda da i ovdje važi, ali obrnuto, Titova izreka za rat. Spremamo se kao da će ga sutra biti, a živimo kao da ga nikad neće biti. Za Evropsku uniju spremamo se kao da je nikada neće biti, a živimo kao da će nam je neko već sutra servirati.